Grupa poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske iz PDP-a i NDP-a osnovala je neformalni poslanički antikoruptivni klub. Cilj ovog kluba će biti, kažu, da ujedini poslanike u njihovom radu i izgradnji političkog konsenzusa u borbi protiv korupcije. Klub će imati do 15 članova, a svakoj poslaničkoj grupi biće ponuđeno da predloži svog predstavnika. Očekujemo od ovog kluba da u narednom periodu u Narodnu skupštinu Republike Srpske predloži što veći broj zakonskih rješenja i da ta ista zakonska rješenja imaju što veću prohodnost. Zato ćemo ponuditi to i poslanicima vladajućih partija da se priključe ovom klubu.